Posljednja nemila dešavanja u Banovićima bili su razlog posjete ovom gradu premijera Tuzlanskog kantona Jakuba Suljkanovića, ministra unutrašnjih poslova Huseina Topčagića te predsjednika Skupštine TK Senada Alića. Tokom boravka u Banovićima zvančnici Tuzlanskog kantona obišli su mjesto eksplozije, pozvali građane na mir i obećali pomoć u rasvjetljavanju događaja. Mi kao vlada putem resornog ministarstva upoznati smo ovim događajima i poduzimamo preko resornog ministarstva sve neophodne radnje kako bi se ovaj događaj rasvijetlio i otkrili počinioci ovog djela. S druge strane želimo građanima Banovića i Tuzlanskog kantona poručimo da će vlada poduzeti sve neophodne mjere kako bi građani Tuzlanskog kantona i Banovića bili bezbjedni i da se u narednom periodu pokuša sačuvati neophodno potreban mir građanima kantona. Prema riječima ministra unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona Huseina Topčagića, Ministarstvo unutrašnjih poslova TK poduzima sve potrebne mjere kako bi se osigurala bezbjednost građana općine Banovići, ali i svih građana TK. Još uvijek se vodi istraga kad je u pitanju ovaj čin koji se desio u subotu uveče ovdje. Vodi se istraga na koji način će tužilaštvo Tuzlanskog kantona okarakterisati ovaj čin. To ćemo vidjeti u narednom periodu. Mi sve radimo da otkrijemo počinioce ovog čina i nadam se da će se to desiti ubrzo i naravno želim da poručim građanima Banovića i Tuzlanskog kantona da Ministarstvo unutrašnjih poslova i tačnije uprava policije radi na tome da se osjećaju sigurno, da budu mirni. I evo ja i pozivam na toleranciju, na mir. Nadam se da će to biti u narednom periodu. Načelnik općine Banović Mirat Husić zahvalio se delegaciji vlade na pomoći koju su pružili u rasvjetljavanju događaja i otkrivanju počinioca. Jer ovo je zaista bio napad na građane Banovića, na omladinu Banovića i zaista 2018. godine nedopustivo je da se ovakve stvari događaju i kao što je to bilo na Tuzlanskog kapiji, nedopustivo je da se ovo događa u bilo kojem gradu u Bosni i Hercegovini, a Banovići uvijek su slovili za miran, tolerantan grad. Podsjećamo, u subotu u večernjim satima u Banovićima je bačena eksplozivna naprava na ugostiteljski objekat u centru grada kojom prilikom su povrijeđena 2 lica.